Želimo vam dobro veče iz Magleskog studija. Na samom početku informativne emisije Reporter TV, kratak pregled vijesti koji su obilježile ovaj 10. augustovski dan. Od 1. septembra naknade porodiljama u Zeničko-Dobojskom kantonu iznosit će 1000 konvertibilnih maraka. U reporteru informacija više iz nadležnog ministarstva. Ovih dana počinje realizacija programa zapošljavanja djece šehida poginulih boraca u kantonu, izdvojeno 200.000 konvertibilnih maraka. Na inicijativu Mladog magleskog udruženja HAIR, a u sklopu ciklusa predavanja koja organizuje FNF Western Balkans, Maglaj će u petak 12. augusta biti domaćin predavanja o temi Ekonomija u doba krize. Meteorolozi prognoziraju stabilizaciju vremena i kraj ljetnih žega. Danas nešto oko 13 sati u Šijama na magistralnom putu M17 dogodila se saobraćajna nezgoda. Intervenisali su, kako saznajemo, i maglijski vatrogasci. Nezvanično smo saznali da je bilo povrijeđenih lica i da je na vozilima pričinjena velika materijalna šteta. Saobraćaj je zbog nesreće preusmjeravan na most Ševarlije i kroz grad Maglaj. Još jednom oprez svima. Od 1. septembra naknade porodiljama u Zeničko-Dobojskom kantonu iznosit će 1000 konvertibilnih maraka. U reporteru informacija više iz nadležnog ministarstva. Zakon predviđa da se naknada zaposlenim porodiljama sada utvrđuje u visini 1000 konvertibilnih maraka mjesečno za vrijeme trajanja tog porodiljskog odsustva, što je znatno povoljnije u odnosu na dosadašnje zakonsko rješenje. Također, novčana pomoć ženi majci koja nije u radnom odnosu ostvaruje u visini također 1000 konvertibilnih maraka mjesečno, najduže 12 mjeseci od dana rođenja djeteta. Prava na naknadu u skladu s ovim zakonom imaju i mogu ostvariti sve porodilje i zaposlene, koji ranije nisu ispunjavale uslove za ostvarivanje ovog prava, bilo po osnovi imovinskog cenzusa, ili zbog neispunjavanja uslova kada je u pitanju dužina radnog staža ili jednostavno porodilje nisu podnosile zahtjev nadležnim centrima. Počet će se primjenjivati od 1. septembra 2022. godine. Za ostvarivanje prava na naknadu umjesto plaće ženi majci u radnom odnosu i oni koji nisu u radnom odnosu, stranka podnosi zahtjev nadležnom centru za socijalni rad ili općinskoj gradskoj službi u roku od 60 dana od dana rođenja djeteta. Centri su dužni da po službenoj dužnosti u roku 45 dana od dana stupanja snagu ovog zakona zamijeni ta postojeća rješenja novim rješenjima i uskladi sa zakonom da period nastupanja na snagu ovog zakona do isteka perioda navršenih godine i dana djeteta. Opširni razgovor sa ministricom Sinanović pogledajte odmah nakon reportera TVM. A uskoro će biti realizovano i zapošljavanje djece šehida poginulih boraca na području našeg kantona. Ministar za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona Fahrudin Čolaković i direktor službe za zapošljavanje ovog kantona Anto Pešić potpisali su sporazum o međusobnoj saradnji na realizaciji projekta sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja djece šehida poginulih branitelja u 2022. godini. Program finansiraju vlada Zeničko-Dobojskog kantona i Federalni zavod za zapošljavanje, koji su izdvojili po 100.000 konvertibilnih maraka, ukupno 200.000, a realizira se putem službe za zapošljavanje kantona. Prijavljivanje ide preko općinskih biroa, tako da će pripadnici boračke populacije, u ovom slučaju djeca šehida i poginulih boraca, na vrijeme biti upoznati sa procedurama. Pravo učešća u programu imaju djeca šehida i poginulih boraca sa evidencije Biroa za zapošljavanje. Poticajna sredstva kreću se od 600 do 800 konvertibilnih maraka na dijelu troškova za doprinose i dio neto plaće, za srednju stručnu spremu i NK 600 konvertibilnih maraka, a za VSS 800 konvertibilnih maraka u trajanju do 12 mjeseci.
Na inicijativu Mladog magletskog udruženja Hajra u sklopu ciklusa predavanja koja organizuje FNF Western Balkans, Maglaj će u petak 12. augusta biti domaćin predavanju o temi Ekonomija u doba krize. Predavanje će se održati u sali općinskog vijeća sa početkom u 10 sati. Najmlađe maglajsko udruženje Mladi Hajr vrijedno nastavlja sa aktivnostima za lokalnu zajednicu. U okviru svog djelovanja uspjeli su u našem gradu dogovoriti gostovanje eminentnih makroekonomskih analitičara Faruka Hadžića, Admira Čavalića i Damira Bećirovića, koji će održati predavanje o temi Ekonomija u doba krize. Mi organizujemo ako Boga predavanje u petak 12.8. u Domu kulture Hemoladić u Salopičkog vijeća. Dakle, naime, na inicijativu našeg udruženja u sklopu ciklusa predavanja Western Balkans, koju organizuju ekonomski analitičar, makroanalitičar Farko Hadžić, Admir Čalić i Damir Bećirović, mi smo uspjeli da se angažujemo nekako da ih dovedemo u našu malu čaršiju. Ono što je dodatno dobija na težini da su oni izabrali uglavnom velike gradove, veće gradove, tu su Mostar, Sarajevo, Banja Luka, Bijeljina, Tuzla, izvojili su vrijeme ako voda inša da dođu u Maglaj, održat će ciklus predavanja na temu ekonomija u doba krize. To su zaista priznati eminentni stručnjaci koji imaju za sebe dugogodišnje iskustvo na polju ekonomije, odnosno makroekonomije, analitičari, predavači, tako da zaista smatram da će to biti predavanje od velike koristi za sve nas. Iz udruženja ističu kako smo svjedoci svakodnevnih problema koji pogađaju cjelokupno svjetsko društvo, te naglašavaju da smo obavezni da se edukujemo, usavršavamo i doprinosimo rješavanju tih problema lokalno, a posljedično i globalno. Glavni cilj i zadatak je podstaći ljude da djeluju. Pa osnovni cilj zadatak ovog predavanja i ovih sličnih predavanja da nam iz prve ruke ljudi koji su na terenu, koji su dugogodišnje se bavi tom temom, sa tematikom ekonomije, pogotovo Bosne i Hercegovine, razvoj i svega toga, svjedoci smo i sami da u posljednje vrijeme je period izazovan, jako izazovan, pogotovo što se tiče ekonomije, kako na lokalnom, tako i globalnom nivou. Tako da mislimo i smatramo da su to ljudi koji će moći ponti i dati neke odgovore, a mi zaista želimo da budemo kao udruženje i kao ova čaršija grada, doprinesemo u kreiranju nekih rješenja, da se uhvatimo koštac sa nekim izazovima koji ovaj period donosi. Tako da zaista smatramo i pozivimo vas da koliko god je mogućnost da dođe izdvoji svoje vrijeme, zaista to će puno značiti i mislim da ćemo svi okoristiti ako budemo išli od ovog predavanja. Iz udruženja HAIR su obavijestili da je predavanje prvobitno najavljeno za 12 sati, ali zbog neodgodive obaveze predavača pomjereno je na 10 sati u petak 12. augusta. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovano je 421 lice pozitivno na koronavirus od 951 obrađenog testa. Prijavljena su 3 smrtna ishoda i to po jedan u Federaciji Bosne i Hercegovine, Republici Srpskoj, Brčko distriktu BiH, saopćeno je iz entitetskih ustanova za javno zdravstvo i vlade Brčko distrikta BiH. Do sada su u Bosni i Hercegovini ukupno preminule 15.933 osobe od posljedica zaraze COVID-19. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je ukupno 626 uzoraka, od kojih je 248 bilo pozitivno na SARS-CoV-2. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, osim u Bosansko-Podrinjskom i kantonu 10. Do sada su u Federaciji Bosne i Hercegovine testirana ukupno 1.306.083 uzorka, a SARS-CoV-2 potvrđen je kod 258.016 osoba. U protekla 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine prijavljen je jedan smrtni ishod i to u Tuzlanskom kantonu. Ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine do sada je 8.953. U Maglaju je danas 32 sugrađanina aktivno na COVID-19. Služba za odnose sa javnošću i informisanje kupaca podružnice Elektrodistribucija Zenica obavještava kupce da sutra, u četvrtak 11. augusta, zbog planskih radova na elektroenergetskim objektima bez električne energije će biti sljedeća područja: Trafo područje, Maglaj centar broj 3168, desna strana Viteške ulice od semafora prema MUP-u od 10.30 do 11 sati.
Trafo područje S30 broj 3002 stambene zgrade S1 i S2 od 12 do 12.30 sati. Ovom servisnom informacijom završavamo večerašnji reporter TVM. Hvala što ste bili s nama i doviđenja. U protekla 24 sata desile su se dvije saobraćajne nesreće, od kojih jedna na putu M17, lokalitet mjesne zajednice Misurići, a u istoj su učestvovala dva putnička vozila na kojima je pričinjena materijalna šteta. Povrijeđenih nije bilo. Druga nesreća u gradu, u istoj učestvovao motociklista i pješak. U Bingu vikenda traje 4 dana. Grožđe kilogram fantastičnih, marku 95. Kafa Frank 7,90. Peškir nevjerovatnih 1,50. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u našoj zemlji preovladavalo pretežno oblačno vrijeme. U Bosni veći dio dana sa slabom kišom ili lokalnim pljuskovima. U Hercegovini lokalni pljuskovi se očekuju poslije podne. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Dnevna temperatura od 21 do 27, na jugu do 33. Sutra će, prema prognostičarima, biti sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar u Bosni slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni, a u Hercegovini slaba do umjerena bura. Jutarnja temperatura od 12 do 18, na jugu do 24, a dnevna od 25 do 30, na jugu do 33 stepena. U petak ponovo mogućnost padavina, umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Kako su istakli iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda, nećemo imati više izrazito visoke temperature u narednih 15 dana i lagano se primićemo jeseni. Biometeorološke prilike su relativno povoljne, promjenljivo i nestabilno vrijeme pretežno će djelovati na raspoloženje većine populacije. Pri tome će nešto više svježine i umjerenije temperature dovesti do umanjenja tegoba kod osjetljivijih osoba i ipak činiti dan ugodniji. Zbog radova na izgradnji kružnog toka u blizini mjesta Bradina na magistralnom putu Tarčin-Konjic u noćnim satima saobraća se na izmjenično jednom trakom uz regulaciju semaforima. Tokom dana na ovoj dionici saobraća se dvosmjerno bez zastoja. U toku su radovi na vijaduktu Klopče na dionici autoputa A1 Zenica sjever Zenica jug, gdje se saobraća preticajnom trakom, dok su vozna i zaustavna traka zatvorene za saobraćaj. Na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela tokom dana saobraća se na izmjenično jednom trakom, dok se u noćnim satima saobraćaj obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Od ostalih puteva sa aktuelnim radovima izdvajamo magistralne puteve Bihać-Bosanski Petrovac, Žitomislići-Počitelj i Donji Vakuf-Travnik. Saobraća se po suhom i mjestimično vlažnom kolovozu, a upozoravamo na učestale odrone. Pojačan je promet vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prijelazima Deleuša i Zubci. Na ostalim graničnim prijelazima promet vozila povremeno je pojačan, ali zadržavanja za sada nisu duža od 30 minuta. U Bingu vikend traje 4 dana. Šampinjoni Biošamp, fantastičnih marku 95, pileća salama, ekstra, perutnina Ptuj, 1 km, sok Juicy Fruits, 1,75. Bingo, kralj dobrih cijena.